Poštovani gledaoci, pratite Top A+. Ja sam Marija Mašović, ovo su vijesti koje su obilježile dan. Specijalno državno tužilaštvo predložilo pritvor do 30 dana za predsjednika opštine Budva Mila Božovića. Premijer Dritan Abazović u Prištini poručio da Crna Gora i Kosovo imaju odlične odnose, te da se to neće mijenjati. Direktorica stomatološke poliklinike Kliničkog centra Crne Gore napadnuta na radnom mjestu. Sjutra promjenjivo oblačno vrijeme uz sunčane intervale. Specijalno državno tužilaštvo predložilo je pritvor do 30 dana za predsjednika opštine Budva Mila Božovića. Odluku o predlogu tužilaštva donijeće sudija za istragu Višeg suda u Podgorici. Božović je uhapšen juče u akciji specijalnog policijskog odjeljenja. Kako je juče saopštio portparol SDT-a i tužilac Vuka Sradonjić, na teret mu se stavlja krivično djelo stvaranje kriminalne organizacije i tri krivična djela: neovlašćena proizvodnja, držanje i stavljanje u promet opojnih droga. Poslanik Demokratskog fronta Jovan Vučurović ocijenio je da se pokazalo tokom godina da bilo kakvi pritisci na taj politički savez ne daju rezultate. Pokazalo se više puta ovih godina da pritisci na DF s polja ili iznutra ne daju rezultate. Zato je važno, ako se neko iznova odlučio na obračun sa DF-om, da taj zna da je krenuo na one koji se nikada neće povući i kojima je borba za pravdu suština politike, kazao je Vučurović. Kako kaže, to su valjda do sada naučili kriminalci, kao i oni iz korupcije, korumpiranog državnog aparata, policije, sudstva, tužilaštva, koji služe nekoj politici, domaćoj ili stranoj. Stojimo uz svakog našeg čovjeka, stojimo uz Mila Božovića, zaključio je Vučurović. Predsjednik Prave Crne Gore Marko Miločić kazao je u emisiji Dobro jutro Crna Goro da vjeruje da je uhapšeni predsjednik opštine Budva Milo Božović nevin. On ističe da još nije vidio hapšenje političara DPS-a i bliskih partija koji su, kako je rekao, ogrezli u kriminalu, a da su već dva funkcionera koji su na vlasti nakon 30. avgusta procesuirani. Pitanje prioriteta je ono koje građani Crne Gore od juče postavljaju. U svakom slučaju, Milo Đukanović je na slobodi na plažama u Dubaju, gospodin Zoran Lazović, Katnić, svi ljudi koji su bili dio bivše vlasti. On ističe da je siguran u nevinost Mila Božovića, koji je negirao krivicu. Iz opštinskog odbora DPS-a ističu da je zastrašujuće za sve građane Budve da se predsjednik opštine dovodi u vezu sa prometom droge. Hapšenje Mila Božovića, predsjednika opštine Budva, predstavlja veoma neprijatnu činjenicu za naš grad, njegove građanke i građane. Nije prvi put da tužilaštvo goni nekog od lokalnih funkcionera DF-a zbog poslova sa drogom, međutim, ono što se prvom čovjeku opštine stavlja na teret, stavljanje kriminalne organizacije kao i proizvodnje, držanje i stavljanje u promet opojnih droga, predstavlja jedno od najtežih krivičnih djela i djeluje zastrašujuće u odnosu na činjenicu da je prije samo pola godine Božović u Budvi osvojio apsolutnu vlast, navodi se u saopštenju DPS-a. Ministar pravde Marko Kovač tražio je od osnovnog državnog tužilaštva u Podgorici da mu dostavi službene zabilješke koje je na sjednici Odbora za politički sistem, pravosuđe i upravu pominjao specijalni tužilac Vuka Sradonjić. Kovač je vijestima potvrdio da je ODT u dopis uputio juče. Čekam da mi se dostavi službena zabilješka. Nakon što izvršim uvid, bit ćete obavješteni o daljim koracima, kazao je Kovač. On je ranije saopštio da će podnijeti predlog za razrješenje rukovoditeljke Višeg državnog tužilaštva u Podgorici, Lepe Medenice, ako se utvrdi tačnost izjava na Odboru za politički sistem, pravosuđe i upravu. Premijer Dritan Abazović je danas u Prištini izjavio da Crna Gora i Kosovo imaju odlične odnose i da izbori u Crnoj Gori neće promijeniti odnos Podgorice prema Kosovu. On je na zajedničkoj konferenciji za novinare sa kosovskim premijerom Albinom Kurtijem izjavio da Crna Gora i Kosovo daju primjer kako funkcionišu dvije susjedne države. Abazović i Kurti potpisali su bilateralni sporazum o koridoru otvorenog neba, kojim je predviđena dozvola za korištenje vazdušnog prostora Crne Gore avionima koji lete sa prištinskog aerodroma. Odnosi Crne Gore i Kosova su za primjer. Mi dolazimo sa porukom mira, sa porukom pomirenja i sa porukom partnerstva. Fokus svih naših budućih odnosa će biti na ekonomskoj saradnji, lakšem transportu stanovništva. Danas smo imali priliku sa premijerom i njegovim saradnicima da razgovaramo o nekoliko značajnih infrastrukturnih projekata, rekao bih historijski za dvije zemlje. To je prije svega povezivanje Plava i Dečana,
izgradnja puta, tunela koji će povezati dvije zone. Za Crnu Goru je to od posebnog značaja, vjerujem da je to isto tako i za Kosovo, ali isto tako i za razvoj putne infrastrukture između Peći i Rože. Stanje u državnoj kasi je veoma stabilno. Sve definisane budžetske potrebe, čak i neke novo nastale, koje nisu mogle biti predviđene ovogodišnjim budžetom, se redovno izmiruju, saopštio ministar financija Aleksandar Damjanović. Stanje u državnoj kasi je veoma stabilno. U ovom trenutku više od 250 miliona eura postoji sredstava kod države, što je više nego dovoljno za ispunjenje svih na zakonima zasnovanih potreba predviđenim budžetom za tekuću godinu, rekao je Damjanović u intervju agenciji Mina. Ne samo što imamo dobre pokazatelje rasta poreske naplate tokom prva tri mjeseca tekuće godine, dakle nekih 15% više nego što je planom predviđeno za 2023. godinu i nekih 30% više u odnosu na istu naplatu tokom prošle 2022. godine, već što uspijevamo da sa takvom naplatom i takvim prilivom servisiramo i povećanje zarada u javnom sektoru od najmanje 20% za desetine hiljada državnih službenika i namještenika, što je jedan od ogromnih uspjeha ove vlade. Naravno, to je nešto što do sada od 2016. nikad nije urađeno. Pravoslavni hrišćani obilježavaju Veliki petak u znak sjećanja na dan kada je Isus Hristos raspet na krstu na Golgoti. Na Veliki petak se posti, a običaj je da se na taj dan farbaju uskršnja jaja, najčešće crvenom bojom koja simbolizuje Hristovu krv. Mitropolit Crnogorsko-Primorski Ionikije uputio je danas sveštenstvu i vjernicima vaskršnju poruku i ukazao na stradanja koja danas trpi Ukrajinska pravoslavna crkva. On je, između ostalog, istakao da smo što smo bliži Kosovu, bliži Bogu, te pozvao vjernike da se mole za prekid rata u Ukrajini. Direktorica stomatološke poliklinike Kliničkog centra Crne Gore Snežana Ražnatović-Komatina napadnuta je na radnom mjestu, a napad je prijavljen upravi policije. Iz uprave policije su saopštili da je podnijeta prekršajna prijava protiv jedne osobe zbog verbalnog napada na direktoricu stomatološke poliklinike Kliničkog centra. Pojasnili su da će službenici odjeljenja bezbjednosti Podgorice protiv AK podnijeti prekršajnu prijavu zbog počinjenog prekršaja na štetu direktorice. Klinički centar Crne Gore, osim što najoštrije osuđuje atak na koleginicu na radnom mjestu i daje joj punu podršku u autonomnom radu, poziva sve nadležne da hitno odreaguju, saopšteno je iz Kliničkog centra Crne Gore. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik razgovarali su u Beogradu o strateškim projektima i daljoj saradnji. Predsjednik Dodik upozorio je danas u Beogradu da taj entitet ozbiljno razmišlja o odcjepljenju ukoliko se ne poštuju njegova ustavna prava. Mi cijenimo u Republici Srpskoj da angažman koji se čini od strane jednog dijela zapadne međunarodne zajednice i političkog Sarajeva vodi ka tome da se degradira još više uslužni položaj Republike Srpske i da smo mi došli do trenutka u kome ne možemo da to pitanje odlažemo i naša odbrana jeste, da će i kao reakcija na sve to, da ćemo mi i najozbiljnije razmišljamo o tome da donesemo odluku o samostalnosti i odcjepljenju Republike Srpske ukoliko su ta pitanja za imovinu i druga pitanja koja su, znači, data Ustavom Bosni i Hercegovine. Mi ništa ne tražimo osim toga što je već riješeno Ustavom i Dejtonskim sporazumom, odnosno slovom Ustava. Ministar odbrane Srbije Miloš Vučević izjavio je da ta zemlja ne prodaje oružje ni ukrajinskoj ni ruskoj strani, niti je prodavala, niti će prodavati, navodeći da je jasna politika Beograda da ga ne prodaje zaraćenim stranama. Ne postoji ni jedan papir, ugovor, ni dokaz da Srbija radi drugačije, ne krijemo ništa. Nek pokažu ako imaju nešto, rekao je Vučević za Radio Televiziju Srbije, povodom ponovnih informacija u nekim medijima da Beograd snabdjeva Ukrajinu oružjem. On je rekao da ponovno pojavljivanje neistinitih informacija predstavlja pokušaj destabilizacije Srbije, da li u kontekstu Kosova, da li daljih pritisaka na Srbiju, da se svrsta na neku stranu, da joj se ne dozvoli da je neutralna sa svojom politikom.
Mađarski premijer Viktor Orban rekao je da Sjedinjene Američke Države ne odustaju od svog plana da sve natjeraju u ratnu koaliciju, ali da Budimpešta neće dozvoliti da je natjeraju u rat. S pravom očekujem da SAD uzmu u obzir posebnu situaciju Mađarske. Bili smo na strani mira i tu želimo da ostanemo, rekao je Orban. Kako je ocijenio, ako dođe do svjetskog rata, on će biti nuklearan, upozorivši na opasnost od eskalacije sukoba u Ukrajini. Dodao je da izvještaji pokazuju da Britanija šalje municiju sa osiromašenim uranijumom na front u Ukrajini, dok Rusija raspoređuje taktičko nuklearno oružje u Bjelorusiji. Pripadnik Nacionalne garde Američke ratne avijacije uhapšen je pod sumnjom da je omogućio curenje povjerljivih dokumenata na društvenim mrežama. Dokumenti sadrže osjetljive vojne obavještajne podatke. Curenje je nanijelo štetu odnosima Vašingtona i njegovih saveznika. Sekretar za pravosuđe Merrick Garland identifikovao osumnjičenog kao 21-godišnjeg Jacka Tešeru, koji je u Nacionalnoj gardi bio specijalizovan za obavještajne aktivnosti. Joseph Biden je u četvrtak rekao da nije previše zabrinut zbog ovog slučaja. Sutra nas u Crnoj Gori očekuje promjenljivo oblačno vrijeme sa sunčanim intervalima. Mjestimično uslovi za kišu, ponegdje mogući pljusak sa grmljavinom. U planinama na sjeveru moguća je rijetka pojava slabe i kratkotrajne susnježice i snijega. Vjetar južnih smjerova mjestimično umjeren do pojačan. Jutarnja temperatura vazduha od minus 2 do 10, a najviša dnevna od 6 do 18 stepeni. Toliko u ovim vijestima. Hvala na pažnji i prijetan ostatak dana.